Fleksibilnost i prilagođavanje svakoj novonastaloj situaciji je imperativ, naročito kada je reč o preraspodelama ljudskih resursa i opreme. Na sastanku je dogovoreno da se još više intenzivira i unapredi saradnja i komunikacija između ovih ustanova u cilju bolje organizacije i planiranja rada i funkcionisanja zdravstvenih ustanova kao jedinstvenog tima. Fokus je na ne-COVID pacijentima, odnosno na hroničnim i onkološkim pacijentima, kao i pacijentima sa liste čekanja na dijagnostici. Također, dodatno će se intenzivirati operacije na čekanju. Zakazivanje pregleda funkcioniše preko integrisanog zdravstvenog informacionog sistema, istakao je direktor opšte bolnice Šabac dr. Slobodan Popović. Trenutna epidemiološka situacija je stabilna, ali je i dalje deo kapaciteta usmeren na COVID pacijente. Rade COVID ambulante, a u opštoj bolnici Šabac prijemno-trijažna ambulanta na infektivnom odeljenju, dok je deo stacionara rezervisan za COVID pacijente u takozvanoj crvenoj zoni bolnice. Ponovo apelujemo na građane da se poštuju mere, da budu disciplinovani i da se u što većem broju vakcinišu. To je način da eventualni četvrti talas bude kontrolisanog intenziteta. Zajednička je poruka učesnika radnog sastanka.